Slovački kao maternji jezik u Sremu se uči u staropazovačkoj osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik, gde se do ove školske godine kompletna nastava odvijala na ovom jeziku, zatim još u školama u Erdeviku i Suseku. U poređenju sa regionom Bačke i Banata na takmičenju je manje učesnika, međutim po broju bodova svake godine učenici pokazuju da je njihovo znanje na zavidnom nivou. Prema broju bodova naši učenici su postigli približan broj bodova kao i najbolji učenici u Banatu i u Bačkoj, a rezultati koje donosimo ili koje osvajamo na republičkom nivou takmičenja i slovačkog jezika, a to je uvek imamo jednog ili dvoje, nekada mislim da dvoje učenika koji osvajaju prva tri mesta, tako da možemo reći da smo stvarno zadovoljni i rezultatima na takmičenjima i radom koji se izvodi kod nas. Prvo mesto među osmacima na međuopštinskom takmičenju je osvojila Valentina Huđec iz škole Čmelik, odakle je i prvoplasirana učenica sedmog razreda Marija Folćan. Obe su aktivne u brojnim sekcijama, vole da recituju, glume i da čitaju, što svakako doprinosi učenju jezika. Čitajući tekstove ili pesme što se tiče recitacije, na taj način sve to doprinosi tome da negujem slovački jezik. Više se gramatika traži i književnosti skoro ni da nemam na testovima. Da li ti čitaš i koliko čitaš i na kom jeziku? Ja čitam i slovački i srpski, sad sam počela nekako i engleski, ali najviše slovačke. Po broju bodova ove godine je čak 9 učenika 7. i 8. razreda ostvarilo plasman na republičko takmičenje. Među njima iz Stare Pazove, pored pomenutih, još su i Laura Hruškar, Maja Gedeljovski, Ela Balaš, Vladislav Gubečka i Sandra Opavski. Takmičenje ima za cilj, pored ostalog, da afirmiše najkvalitetnije rezultate u nastavi slovačkog jezika i jezičke kulture, da podstakne učenike na sticanje trajnih lingvističkih znanja o maternjem jeziku i razvijanje kognitivne svesti o značaju književnog jezika i jezičke kulture.